Trofej mladosti okupio je 49 šahista i šahistkinja. Direktor omladinskog šahovskog kluba Mladost Miodrag Prijević kazao je da je turnir, koji je i svečano otvorio, na visokom nivou, kako u smislu organizacije, tako i po rejtingu takmičara. Ipak, kako istakao, najveći dobitnici su najmlađi učesnici. Vidim da ima zaista mnogo mladih učesnika, kao što sam najavio, i predvođeni reprezentativcima i velemajstorima, da je to ipak neka budućnost i perspektiva, ne samo šaha, nego budućnost Crne Gore. Pomenemo i to da je obezbeđen bogat nagradni fond, kao i specijalne nagrade za najmlađe učesnike, za najbolje plasirane u šahistkinju. Da, naš pokrovitelj današnjih ovoga turnira je Sekretarija za sport i mlade Nikšića i opština Nikšić, i oni su nam kao organizator omogućili da danas obezbijedimo zaista jedan nagradni fond koji je dobar. Znači, bit će 10 nagrada redovnih i bit će 5 specijalnih nagrada. Tu će biti najmlađe, za najstarije Nikšićane, tako da ne nabrajam, ali uglavnom jedan lijep fond koji se obezbijedio za ovo takmičenje. U svakom slučaju, da na kraju zaključimo, turnir na visokom nivou. Jeste. U svakom slučaju, nije prvi put da organizujem tipa ovakvih turnira, ovo je jedan od boljih turnira koji je do sad u našoj organizaciji. Kažemo da je na turniru igrano 9 kola po švajcarskom sistemu, vrijeme po igraču bilo je 15 minuta.